Agonija kupaca stanova poznati zgrade 15. maj na Brčanskoj Malti, čija izgradnja nikada nije završena, iako je započeta još 2007. godine, traje već 10 godina. Po ko zna koji put, mirnim putem tražili su svoje pravo. Traže da usele u svoje stanove, te da oni, za koje, kako kažu, odgovorno tvrde da su krivi za njihov problem, odgovaraju pred pravosudnim institucijama. Pa najverovatnije su tu krivci iz same opštine sa vođećim načelnikom Jasminom Imamovićem i Gipromom kao izvođačem radova na zgradi 15. maj. Kupci krive i direkciju za izgradnju koja je zajedno sa Gipromom bila zadužena za radove. Niko od pomenutih kupcima se još nije lično obratio i svi se, kako kažu, oglašavaju saopštenjima za javnost. Nakon što je najavljeno protestno okupljanje, saopštenjem za javnost prvo se oglasila gradska uprava, a potom i vlasnik Giproma. Kupcu obećanja gradske uprave i navode da će biti održana tematska sjednica gradskog vijeća više ne vjeruju. Mi očekujemo zapravo da gradska vlast konačno prizna svoju odgovornost, jer dok je ne prizna, ona nama neće pomoći. Deklarativna obećanja postoje, ali ta deklarativna obećanja mi slušamo 5 godina. I ništa nismo dobili od tih obećanja. Od nadležnih traži da se uključi u rješavanje ovog problema. Većina ih žive kao podstanari i tome se mora stati u kraj. Naša želja je svakako da tužilaštvo radi svoj posao i naravno da mi uđemo u svoje stanove onako kako treba. Dakle, ako smo već svi platili te stanove, 10 godina se kasnije postavljamo pitanje gdje je novac. Dakle, nas ne zanima šta će gospodin Imamović reći, šta će reći gospodin vlasnik Giproma, nas zanima da uđemo u svoje stanove. Sve ovo što se dešava treba vratiti u institucije sistema. Institucije sistema treba da se probude i da rade svoj posao, tako da građani ne bi imali potrebe da se na ovakav način bore za svoja prava, a u ovom slučaju je evidentno da su naša ljudska prava u svakom smislu pogažena. Iz tužilaštva navode da je podnesen veći broj krivičnih prijava kako od zaposlenika Direkcije za izgradnju kao i veći broj anonimnih prijava. U prijavama se navode određene nezakonitosti u radu menadžmenta i upravnog odbora Direkcije za izgradnju u periodu 2006-2013. godina te za objekte 15. maj i zgrada kod stadiona Tušanj. Do sada u predmetu je saslušan veći broj osoba, dakle svi članovi uprave i direkcije u pomenutom periodu, zaposlenici, predstavnici i izvođača radova na ovim pomenutim objektima. Također je prikupljena i obimna materijalna dokumentacija iz Direkcije za izgradnju i svi financijski izvještaji iz Direkcije za period 2006-2013. Izvještaji su, dodaje Arnautović, predmet analize postupajućeg tužioca, te obzirom da se radi o obimnoj materijalnoj i financijskoj dokumentaciji i kompleksnim istražnim radnjama koje je potrebno provesti, treba biti strpljiv. No, dodaje da se u narednom periodu može očekivati donošenje tužilačke odluke u ovom predmetu, odnosno utvrđivanje da li ima ili nema osnovane sumnje da li je počinjeno krivično djelo.